Sad. Jedan veliki pozdrav i poziv mojim dragim prijateljima iz Slovenije. 10. 17. avgust 2025. godine. Stik globine srca. Dakle, pozivamo vas da dođete ovdje, da uživate u našem distriktu Bosanskih piramida, najljepšem evropskom parku, prije 10 godina močvara, danas divan park, kombinacija umjetnosti, prave, istorije, muzike, stvaralaštva, kreacije, sporta, prijateljstva, duhovnog mira i spokoja, idealno za radionice, o kojima ćemo nešto malo više reći kasnije. Dakle, imat ćete divnu priliku da nam dođete i uživate u srcu Bosne. Pozdrav, Semir Osmanagić. Semire, za tu lijepu najavu, tako da vidimo se brzo, znači 10. do 17. august, Visoko, Bosna, tako da eto, uživajte pa se vidimo. Bravo. Pao, čao.